Zavode za javno zdravlje u Užicu i Čačku stigle vakcine protiv sezonskog gripa, čiji je proizvođač Institut Torlak. U regionalnom inovacijnom start-up centru Užicu održane javne konsultacije o unapređenju propisa koji regulišu učešće javnosti u proceni uticaja na životnu sredinu. U start-up centru Naučno-tehnološkog parka u Čačku održan je treći po redu 4.0 Fest, festival virtuelne realnosti. Radovi na izgradnji novog poslovnog objekta komunalnog javnog preduzeća Zlatibor odvijaju se predviđenom dinamikom. Osnovna škola Aleksa Dejović iz Sevojna uzela je učešće u projektu Uloga učenika u zaštiti životne sredine. Monografija Stara Raška pod italijanskom okupacijom od 1941. do 1943. godine autora doktora Milutina Živkovića promovisana u Pribojskom domu kulture. U četvrtak promenljiva oblačnost i hladnije sa sunčanim intervalima i manjom šansom za kratkotrajnu kišu. Maksimalna temperatura do 10 stepeni. Poštovani gledalci u Srbiji i dijaspori, dobroveče, gledate Glasnik na programu regionalne televizije Love Plus. Ja sam Nataša Lučić. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je danas Srbima sa Kosova i Metohije nakon incidenta na severu Kosova i Metohije da će država šta god da se desi biti u svoj narod na Kosovu i Metohiji i da će podržati njihovu odluku, ali ih i zamolio da razmisle kolika je cena koju ćemo svi morati da platimo. Formulišite to kako hoćete, mi smo uz vas. Priština neće da ispuni sporazum, a ovde će za nas briselski sporazum da bude spas. Nemojte da reagujete na nenasilje, ali ako krenu u nasilje, vi zaštitite narod, a mi ćemo biti uz vas. Samo imajte u vidu kolika je cena koju ćemo svi morati da platimo i zato je moja molba da to pokušamo da izbegnemo, poručio je Vučić na sastanku sa Srbima sa Kosova i Metohije u Raški. U Zavodu za javno zdravlje Užice stigle su vakcine protiv sezonskog gripa, čiji je proizvođač Institut Torlak. Vakcine su namenjene osobama uzrasta od 18 do 65 godina u posebnom riziku, a očekuje se da uskoro stignu i vakcine za one starije od 65 godina. O značaju vakcinacije govorilo se i prilikom posete zdravstvenih radnika iz Instituta za javno zdravlje Batut. Sa prvim hladnim danima, uz to i pojačanim prisustvom koronavirusa, mnogi razmišljaju da se vakcinišu i protiv sezonskog gripa. Vakcine za one od 18 do 65 godina već su stigle i dostavljene su domovima zdravlja na teritoriji Zlatiborskog okruga. Mi smo dobili, distribuirali vakcinalnim punktovima, odnosno domovima zdravlja na Zlatiborskom okrugu, Torvax Flu vakcinu koja je namenjena za vakcinaciju populacije uzrasta od 18 do 65 godina. Znači, da budemo precizni, to za lice starije od 65 godina vakcina nije indikovana i preporučuje se svim osobama koje su zainteresovane da se vakcinišu i može se kombinovati sa vakcinacijom protiv COVID-19, zapravo može se i istovremeno primiti samo u različite ruke. Lekari savjetuju građane da ne rizikuju i da se što pre odluče da u ovo doba COVID-19 prime i vakcinu protiv sezonskog gripa. Prošle godine smo imali značajno veći broj vakcinisanih lica, više nego duplo vakcinisanih lica, što je doprinela i epidemija koronavirusa. Prosto, i ako znamo svi da je vakcinacija najbolja i najefikasnija preventivna mera u sprečavanju i suzbijanju bolesti, a recimo epidemiju gripa prošle godine nismo imali, to samo govori u prilog koliko je značajno prošle godine povećanje vakcinisanih lica i protiv gripa doprinalo tome. Zdravstveni radnici ističu da je obezbeđeno dovoljno doza vakcina i da nema bojazni da neko od zainteresovanih građana neće biti vakcinisan. Obično se vakcina trebuje prema potrebama zdravstvenih ustanova. Svaka zdravstvena ustanova na svoje nadležnosti ima uvid u to koliko je lice zainteresovano i ima uvid izvršenje, odnosno sprovedeno vakcinaciju prošle godine i na osnovu toga se procenjuje koliko se vakcina nabavlja, odnosno toliko smo vakcina prijavili i trebovali za naredni period. U slučaju da taj broj poraste, u skladu sa tim će se i postupati i tražiti veća količina vakcina. Ne treba zaboraviti ni to da se u jesenjem i zimskom periodu, kada se mnogo više boravi u zatvorenom prostoru, virus gripa lako i brzo prenosi sa osobe na osobu.
Zato imunolozi ističu da jedino pravovremeno vakcinisanje može sprečiti epidemiju gripa i na taj način izbeći dodatne zdravstvene probleme. Vakcine protiv sezonskog gripa za starije od 65 godina u Čačku će stići u petak 15. oktobra. Mlađi od 65 godina mogli su već početkom ove sedmice da se vakcinišu cepivima proizvedenim na Institutu Torlak. Za Moravički okrug stiglo je oko 4000 doza. Dr. Aksentije Tošić kaže da se građani mogu istovremeno vakcinisati i protiv virusa korone i protiv sezonskog gripa. Vakcine protiv sezonskog gripa su trovalentne i četvorovalentne tipa gripa A i određenog broja virusa gripa tipa B. Ne mora se žuriti sa vakcinisanjem protiv sezonskog gripa, za sve će ih imati dovoljno i sezonski grip se uglavnom javlja krajem decembra ili u januaru i februaru, kaže epidemiolog Aksentije Tošić. Po novim uputstvima koje smo dobili, vakcine, jedna i druga vakcina spadaju u takozvane split ili mrtve, da tako kažemo, vakcine. Dakle, to nije neka tehnologija od pre 50 ili 70 godina kada su vakcine bile uslovno rečeno onako kako smo mi govorili žive, odnosno sa umrtljenim virusima. Tako da te mrtve vakcine, a naročito te split izdeljene vakcine, one u principu mogu da se daju nezavisno i sa drugim vakcinama i između sebe da se daju istovremeno i različite vakcine i te iste vakcine, tako da tu nema nikakvih problema. Stariji sugrađani kažu da će se obavezno vakcinisati protiv sezonskog gripa kao što su to učinili i protiv COVID-19. Većina već godinama unazad prima vakcine protiv sezonskog gripa i ističe da su bili potpuno zaštićeni. Sa druge strane, mladi su protiv imunizacije, do momenta naglašavaju dok to ne bude obavezno. Ja to zovem domaći grip, a nego šta ću? Vakcinisam se 15 godina i nisam imao gripa uopšte. Počinje vakcinacija protiv sezonskog gripa. Recite mi, da li ćete se vakcinisati? Ne, i ne planiram, jer prosto nisam nikada bila zainteresovana za to i mislim da nama mladima ne treba to, tako da to je to. To je što se sezonskog gripa tiče, a jeste se vakcinisali protiv korone? Ne, niti planiram, ne. Vakcinisat ću sigurno. Jeste se do sada inače vakcinisali protiv sezonskog? Ne, nisam. Nisam sada, ranije jesam. Da, ranije mislim. Da, ranije jesam. Godina, jesam. I jeste bili zaštićeni? Jesam. I sad sam se vakcinisao i treću dozu dobio na vreme sve. Protiv korone? Protiv korone, jeste. A nikad se nisam ni vakcinisala. Protiv sezonskog? Protiv sezonskog gripa. Jeste li protiv korone? Jesam. Pa neću se vakcinisati iz razloga što sam primio sve tri vakcine protiv korone, a preležao sam i koronu. Mislim da nema svrhe mešati obe vakcine. Ja mislim, pošto sam preležao, nema potrebe da prima. Nikad nisam primio vakcinu protiv gripa i nisam taj grip nikad imao. Nikad imao grip u životu. Kao i svake godine, vakcina se preporučuje za sve ljude, starije i mlađe, zdrave i bolesne. Virus ne bira i mogu se inficirati sve kategorije. Ipak, naročito je važno da se protiv sezonskog gripa vakcinišu osobe kod kojih može da dođe do komplikacija i koje mogu imati težu kliničku sliku. To su osobe koje imaju kardiovaskularno-respiratorna i bubrežna obolenja, hronična obolenja koja dugo traju, pa samim tim i oslabljene te sisteme organa oslabljene, verovatno i donekle imunitet na ovaj ili onaj način donekle oslabljen, pa u tim slučajevima, znate, ne samo grip, nego i uopšte taj neki infektivni sindrom vezan za povećanu temperaturu i za bolove malaksalost, kod takvih ljudi izaziva dodatne tegobe koje na ovu već postojeću bolest mogu da naprave nešto što niko ne želi. Svi koji su zainteresovani bit će vakcinisani. Da li će morati da se ide preko e-uprave ili će se na licu mesta u zdravstvenim ustanovama slati podaci u e-upravu, još uvek se ne zna. Niko neće ostati nevakcinisan protiv sezonskog gripa, a to je građanima najvažnije, rekao je dr. Tošić. Na COVID odeljenjima Čačanske bolnice tokom protekla 24 sata preminula su 4 pacijenta.
Borbu sa koronom izgubili su dva muškarca iz Čačka i dva muškarca iz Ivanjice. U COVID paviljonima bolnice trenutno su hospitalizovana 144 pacijenta. U protekla 24 sata primljeno je 15 pacijenata sa simptomima koji ukazuju na moguću infekciju koronavirusom, a bilo je 9 otpusta na kućno lečenje, kao i po jedan transport u specijalizovane COVID bolnice u Kruševcu, Batajnicu i jedan u anemiju u Ivanjici. U respiratornom centru smešteno je 15 bolesnika, od kojih je jedan priključen na respirator. Od prethodnog izveštaja Zavoda za javno zdravlje, COVID-19 je potvrđen kod još 211 lica u Zlatiborskom okrugu. Užice 62, Prijepolje 28, Požega 27, Arilje 19, Priboje 17, Kosjerić 16, Čajetina 14, Bajna Bašta i Nova Varoš po 11 i Sjenica 6 novozaraženih. Užice je prvi grad u Srbiji u kome su organizaciji Regulatornog instituta za obnovljivu energiju i životnu sredinu održane javne konsultacije o unapređenju pravnog okvira i procedura za učešće javnosti u postupcima procene uticaja i strateške procene uticaja na životnu sredinu. Pad kvaliteta studija, proceduralni problemi, pa kašnjenja prava javnosti da učestvuje u postupku procene uticaja potvrđuje izveštaj Evropske komisije iz 2020. godine. U izveštaju se navodi da je potrebno unaprediti administrativne kapacitete i obezbediti kvalitet javnih konsultacija, posebno na lokalnom nivou. Regulatorni institut za obnovljivu energiju i životnu sredinu je nevladina i neprofitna organizacija koja, koristeći se pravnim sredstvima, radi na unapređenju i zaštiti životne sredine. U skladu sa zakonom pruža podršku i obezbeđuje pravnu zaštitu pojedincima, grupama i pravnim licima, čiji je pravo na zdravu i očuvanu životnu sredinu neposredno ugroženo. U prethodnom periodu, kroz obuke koje smo realizovali sa organizacijama civilnog društva i jedinicama lokalne samouprave, identifikovali smo niz potreba i problema vezanih za učešće javnosti u postupku procene uticaja i strateške procene uticaja i odlučili smo se da pokrenemo ovu zagovaračku inicijativu sa predlogom da se izmene podzakonska akta koje regulišu postupak učešća javnosti, kako u proceni uticaja za projekte, tako i u strateškoj proceni uticaja. Pravilnik koji reguliše javni uvid u postupku procene uticaja izrađen je još 2005. godine i nije se menjao tada. U nizu planiranih Užice je prvi grad u kome Regulatorni institut za obnovljivu energiju i životnu sredinu organizuje javne konsultacije kako bi se pripremili predlozi za unapređenje propisa koje regulišu učešće javnosti u proceni uticaja i strateškoj proceni uticaja na životnu sredinu. Sa nama su i predstavnici više lokalnih samouprava iz regiona, dakle iz Kraljeva, iz Čačka, iz Sjenice i predstavnici civilnog društva. Sledeći konsultativni sastanak ćemo održati u Nišu sutra, a onda ćemo otvoriti javne konsultacije, dakle omogućiti svim zainteresovanim učesnicima da dostave svoje predloge u odnosu na pravilnike koje je REAR spremio i negde u novembru ćemo organizovati jednu konferenciju u Beogradu gde ćemo sva ta mišljenja, ideje predstaviti i uputiti ih ministarstvu. Institut REARI je izabrao grad Užice za jedan od prvih njihovih sastanaka, konsultativnih sastanaka povodom ove teme, upravo zato što je grad Užice primer dobre prakse, a zahvaljujući naravno Odeljenju za zaštitu životne sredine koje sve aktivnosti u okviru same zaštite životne sredine isprovodi na teritoriji grada Užica. Činjenica jeste da smo grad koji je primer dobre prakse, je to da i ove godine po prvi put grad Užice prepoznat i od Ministarstva zaštite životne sredine i Ministarstva rudarstva i energetike i kao takav podržan u realizaciji određenih projekata. Nakon sprovedenih javnih konsultacija u celoj Srbiji, do kraja godine Ministarstvo za zaštitu životne sredine biće dostavljeni predlozi i preporuke o javnom uvidu, javnoj raspravi i javnoj prezentaciji studija o proceni uticaja i strateškoj proceni uticaja na životnu sredinu, a kako bi se pokrenuo postupak izmene zakona u ovoj oblasti i podzakonska akta koja ovu oblast regulišu na način da se poštuju i prava i obaveze svih učesnika u ovom postupku. U Start-up centru Naučno-tehnološkog parka u Čačku održan je treći po redu 4.0 Fest, festival virtuelne realnosti. Ove godine posjetioci imaju priliku da probaju i inovativni softver 4.0 Kompas koji ima za cilj da se mladima omogući lakši izbor budućih zanimanja, a stariji je da podstakne na digitalno usavršavanje.
Projekat 4.0 je festival virtuelne realnosti koji posetiocima pruža priliku da od lidera različitih industrija čuju konkretne savete i iskustva iz preduzetničkog života i da sa njima podele izazove sa kojima se svakodnevno susreću. Stalna nadgradnja veštine i znanja je neophodna, tako da na našoj platformi mogu da vide sve šta mi predviđamo da će se dešavati u nekih narednih 5 godina. Trenutno mislim da niko ne može da vidi dalje od toga. Ovo je neki opseg do kog možemo da dobacimo. Predviđamo da oko 5 godina da prosto digitalne veštine će se svrstavati u neku novu vrstu funkcionalne pismenosti, odnosno čovjek će biti funkcionalno nepismen ukoliko ne bude posjedovao, ne bude znao da radi na računaru pre svega, a kako ove već mlađe generacije koje su rođene posle 2000-ih, 2005-2006, za njih već predviđamo da će morati da znaju neki programski jezik, ukoliko naravno žele da se bave nekim zanimanjima koja su, da kažemo, zahtevaju neko više obrazovanje. Projekat podržava Naučno-tehnološki park Čačak, a cilj je povećanje svesti o pojmu digitalizacije i digitalne pismenosti, kao i stvaranje visokotehnološke zajednice koja će jačati inovacioni start-up ekosistem. Naučno-tehnološki park kroz svoju delatnost se trudi da i kroz aktivnosti koje realizuje upozna javnost i sugrađane sa pojmom digitalizacije, tako da je ovo idealna prilika da se mladi iz srednjih škola, ali i sa fakulteta upoznaju sa mogućnostima koje im poslovi budućnosti nude. Ove godine posetioci imaju priliku da probaju inovativni softver 4.0 Kompas koji je osmišljen tako da predstavlja upitnik veštačke inteligencije i rezultat je saradnje nekoliko instituta, preduzetnika i nevladinog sektora. Cilj je da se mladima omogući lakši izbor budućih zanimanja, a svi ostali da se podstaknu na digitalno usavršavanje, prekvalifikaciju ili čak promenu zanimanja. Posetioci mogu da reše upitnik koji služi kao karijerni savjetnik za karijerno usmeravanje u okviru 12 različitih oblasti da prove da testiraju svoje afinitete, sklonosti i vide ka čemu imaju najviše sklonosti i upitnik ih vodi kroz to da vide koje veštine će im biti potrebne za bavljanje različitim zanimanjima, jer svi smo svesni da digitalizacija utiče drastično na tržište rada, da neka zanimanja nestaju, druga se transformišu, treća pojavljuju se potpuno nova i više karijera od 40 godina bavljanja istim poslom mislim da neće biti moguća. Festival je namenjen svim starosnim grupama, posebno mladima koji završavaju srednju školu i studentima, ali i ostalima koji su zainteresovani za prekvalifikaciju ili sticanje znanja iz drugih oblasti ili žele da se oprobaju u određenim delatnostima. Također, dosta nas zavisi od digitalizacije u budućem poslu, na primjer mi u medicini, dosta zavisimo od aparata koji se koriste po bolnicama, dosta stvari se više radi na aparatima nego manualno, ručno. To su već sad neke stvari koje su radili naši roditelji i naše babi i dede. Projekat se realizuje pod pokroviteljstvom Kabineta ministra za inovacije i tehnološki razvoj. U Vladi Republike Srbije održan je još jedan u nizu sastanaka međuresorne radne grupe za razvoj Ovčarsko-Kablarske klisure kojom je predsjedavao gradonačelnik Čačka Milun Todorović. Cilj sastanka je bilo sagledavanje dinamike realizacije započetih projekata koji se odnose na revitalizaciju zaštićenog područja Ovčarsko-Kablarske klisure, odnosno investiranje u razvoj banjskog, zdravstvenog i sportskog turizma u Ovčar banji. Također na sastanku je usaglašeno da će iz budžeta Vlade Republike Srbije za 2022. godinu biti izdvojeno više od 500 miliona dinara za nastavak projektnih aktivnosti u narednoj godini. Radovi na izgradnji novog poslovnog objekta komunalnog javnog preduzeća Zlatibor odvijaju se predviđenom dinamikom i do kraja godine plan je da se u novi prostor preseli remontna radionica i garaže za vozila. Posljednjim rebalansom budžeta Čajetinske opštine najveći deo sredstava opredeljen je upravo za nabavku nove komunalne opreme i mehanizacije za ovo javno preduzeće. Pored samog objekta nove upravne zgrade komunalnog javnog preduzeća Zlatibor, sam kompleks po projektu predviđa izgradnju bravarske i mehaničarske radionice sa kotlarnicom na čvrsto gorivo, magacina rezervnih delova i alata, garažu za potrebe zimske službe kao i pomoćna i specijalna vozila, perionicu i skladište putarske soli i rizle. Sva potrebna sredstva za izgradnju ovog objekta opredelila je lokalna samouprava.
trenutno se radi na krovnoj konstrukciji i pripremama za postavljanje krovnog pokrivača. Istovremeno se na prvom i drugom spratu poslovnog objekta izvode zidarski radovi. Na objektima radionica, perionica i garaža vrši se pripremni radovi za izradu betonskog poda, čemu je prethodilo postavljanje potrebnih instalacija. Novi poslovni objekat komunalnog javnog preduzeća Zlatibor nalazi se u neposrednoj blizini lokalnog puta Semegnjevo-Zlatibor i na prostoru za koji je urađen projekat pošumljavanja delom realizovan u saradnji sa Ministarstvom za zaštitu životne sredine. Opština Čajetina u prethodnom periodu ova iskoristila poziv Ministarstva za zaštitu životne sredine i konkurisala za projekat pošumljavanja parcela koje se nalaze na teritoriji opštine Čajetina. Mi smo u tom pozivu napisali projekat kojim želimo da saniramo jedno devastirano područje koje se nalazi na putu ka Semegnjevu, s tim što smo kod samog lokalnog ministarstva konkurisali za jednu manju površinu, ali smo u hodu, kako bih rekla, rešili da saniramo i šire područje koje obuhvata obuhvat otprilike oko 4 hektara. Prema istraživanju koje je sprovelo poslovno udruženje komunalnih preduzeća, a koje se tiče utvrđivanja prosečne starosti voznog parka komunalnih preduzeća u Srbiji, komunalno javno preduzeće Zlatibor jedino je preduzeće čiji je osnivač opština, a koje ima zadovoljavajuću prosečnu starost voznog parka manju od 10 godina. Osim osnaživanja voznog parka, napomenula bih da se dosta sredstava izdvaja i za nabavku komunalne opreme. Od kraja 2019. godine pa do sada nabavljeno je preko 500 kontejnera, plastičnih kontejnera zapremine 1,1 metar kubni i 15 velikih kontejnera metalnih koji su namenjeni za gradilišta. U toku je nabavka još 110 novih kontejnera i od 1,1 metar kubni i 5 velikih metalnih kontejnera. Preduzeće je za ovu svrhu opredelilo još dodatnih 3 miliona dinara. Sve su to preduslovi za pokretanje primarne selekcije otpada koja je planirana da otpočne u narednoj godini. Osim nabavke nove opreme za komunalno javno preduzeće Zlatibor, u toku je i pribavljanje građevinske dozvole za izgradnju reciklažnog dvorišta, kao i studije izvodljivosti koja će dati rešenja za izbor tehnologije i kapaciteta centralne kompostane. Do sada su izgrađena 3 reciklažna ostrva, a do kraja godine, prema planu komunalnog javnog preduzeća Zlatibor, biće završene još 2. Aktivno se radi, kako ističu nadležni, i na pripremi komunikacionog plana i plana informisanja sugrađana o značaju uvođenja novog sistema upravljanja otpadom. Osnovna škola Aleksa Dejović iz Sevojna uzela je učešće u projektu Uloga učenika u zaštiti životne sredine. Sve aktivnosti dešavaju se u okviru Evropske nedelje lokalne demokratije, čija ovogodišnja tema zaštita životne sredine, lokalne zajednice preduzimaju mere. Evropska nedelja lokalne demokratije u Užicu se obeležava od 11. do 15. oktobra nizom aktivnosti. Prva je realizovana u osnovnoj školi Aleksa Dejović u Sevojnu, koja je jedna od 29 škola u Srbiji koje učestvuju u ovom projektu. Đaci su pokazali zavidno znanje o zaštiti životne sredine. Reciklaža je proces ponovnog korišćenja otpada i značajan je za odlaganje otpada u prirodi. Ako recikliramo jednu tonu papira, uštedit ćemo 17 stabala drveta. Pa zato što kada recikliramo, tada čuvamo životnu sredinu, pa ne trošimo resurse, ni energiju. Učenici osnovne škole Aleksa Dejovića u okviru projekta u novembru kao jednu od aktivnosti organizovati bazar na kome će izneti svoje stvari koje više ne koriste i pokloniti ih vršnjacima kojima je to potrebno. I nije nimalo slučajno što je baš ova škola odabrana da učestvuje u realizaciji pilot projekta, jer su njeni učenici uvek bili zainteresovani za sticanje životnog iskustva. Mi smo ponosni što možemo da uopšte razmatramo jednu ovakvu vrstu saradnje, zato što ovaj projekat nosi i podrazumeva ono što ulazi uopšte među predmetne kompetencije koje svaki učenik treba da ponese sa sobom nakon završetka osnovnog obrazovanja, a to je taj odgovoran odnos učenika prema okolini.
Ovo je jedan specifičan projekat gde mi možemo zaista da uključimo i roditelje učenika i sve zaposlene, kompletno lokalnu sredinu. Projekat Uloga učenika u zaštiti životne sredine zajednički realizuju Ministarstvo zaštite životne sredine i Ministarstvo prosvete, a sve u okviru obeležavanja Evropske nedelje lokalne demokratije. Evropska nedelja lokalne demokratije se obeležava od 2007. godine u 49 zemalja Saveta Evrope u ime potpisivanja povelje 15. oktobra 1985. godine Evropske povelje o lokalnoj samoupravi. Ovogodišnja tema izabrana u martu mesecu od strane Evropskog kongresa je zaštita životne sredine, lokalne zajednice preduzimaju mere. Užice je jedan od gradova iz 49 država koliko ih je uključeno u ovu inicijativu. Cilj je promovisanje i podizanje svesti građana o načinu rada lokalnih vlasti, kao i informisanje o mogućnostima učešća u lokalnim procesima donošenja odluka. U turističko-rekreativnom centru Zlatiboru, u novootvorenom Trg kafeu, kuvale su najpoznatije blogerke Srbije. Želele su da predstave svoje specijalitete koji će kasnije biti uvršteni u meni ovog kafea. Zlatiborski specijaliteti čuveni su i poznati čitavoj Srbiji, što je još jedan od razloga da je mnogima ovo omiljena planina. Posetioci Zlatibora od sada će imati priliku da posete još jedno mesto koje odiše svojom autentičnošću zbog velikog broja omiljenih poslastica posetilaca. Reč je o tome da su proteklog vikenda Trg kafe posetila Instagram blogerke koja svoje umeće prezentuje na Instagram platformi. One su za Zlatibor Press između ostalo govorile i o bilansu u ishrani. Radim posao nutricioniste i to sam negdje povezala tu ishranu sa samim primarnim poslom gdje sad radim planove ishrane, savjetujem ljude koji imaju neke zdravstvene teškoće i naravno onda mogu odmah na profilu da i nađu negdje adekvatan recept. Pravim, da kažem, neku zdraviju varijantu tih starijih recepata, pa sad, na primjer, sarmice napravimo sa zeljem, kinoom. U suštini tražimo za sve te neke recepte koje volimo od bake kako bi mogli u nekoj zdravijoj varijanti da spremimo. Jasmina Kovarbašić, koju možemo posjetiti na profilu Pratite me za više recepata, kaže da je dobro što se na profilima njenih koleginica i njeno mogu naći različiti recepti za svačiji ukus, počevo takozvane lagane ishrane pa do gurmanskih specijaliteta. Zbog toga imaju veliki broj pratilaca. Svaka majka koja radi, pre svega ima malo vremena za pripremu i spremanje, a nema ideju šta da spremi, samim tim tu sam ja. Izvolite, nađite ideju. Da. To je konstantna interakcija sa publikom. Recimo u ovom mom konkretnom slučaju to je preko 35.000 ljudi. Samo možda nekih 8% muške populacije, sve su žene, jer žene su uglavnom te koje više možda vode računa o izgledu. Ono u čemu se ove četiri blogerke slažu pored pripreme hrane jeste i to da ovaj način rada svrstavaju kao svoj primarni posao, jer samo prezentovanje publici zahteva rad od 6 do 8 sati. Po receptima koje su odabrali njihovi fanovi, a koji su pripremljeni u Trg kafeu, imali su priliku da nas uvere u svoje umeće. Monografija Stara Raška pod italijanskom okupacijom od 1941. do 1943. godine autora dr. Milutina Živkovića iz Kraljeva promovisana je u Pribojskom domu kulture Pivo Karamatijević. Monografija govori o teškim danima koje narod Stare Raške proveo pod okupacijom u Drugom svjetskom ratu, a kroz prizmu složenih geopolitičkih, vojnih i ekonomskih odnosa koji su vladali na ovom prostoru od Čajniča i Pljevalja preko Priboja i Sjenice do Novog Pazara. Stara Raška je jezgro nekadašnje srpske srednjovekovne države Nemanjičkog, ali i prednemanjičkog perioda. To je deo Srbije i Crne Gore, takozvanog Starog Vlaha, gde je i nastala moderna srpska država. Prostor Stare Raške ili Stare Srbije ni danas precizno nije definisan, pa je zanimljivo u kojim je granicama ovaj prostor posmatrao autor monografije. Ona sigurno nije bila blaga i nije bila podnošljiva, odnosno ne odgovara onom stereotipu da su Italijani bili dobri okupatori. Drugi stereotip koji ne odgovara jeste da njihova vojska nije bila borbena. Jedinice koje okupiraju prostor Stare Raške su elitne jedinice, jedne od nekoliko u rangu nemačkih operativnih snaga.
sklone su i vršili su i nasilje nad civilima i nasilje nad pripadnicima gerile i tu su tokom celog rata. Ono što je također interesantno, dobar deo njih prelazi na stranu Narodnooslobodilačke vojske i rat završava na pobedničkoj strani. Kakva je bila okupacija ovog prostora u Drugom svjetskom ratu, koja u potpunosti nije do sada detaljno razjašnjena, a dominirali su Italijani, svoj doprinos istorijskoj građi, daje i ova monografija mladog, a već afirmisanog autora doktora Živkovića, koja je plod njegovog 10-godišnjeg istraživanja u domaćim i stranim arhivima. Italijani su okupaciju Stare Raške sproveli bez velikih materijalnih gubitaka, bez velikih ljudskih gubitaka. Eksploatacija sirovina je tekla uglavnom neometano, a kažem, rat su završili na pobedničkoj strani i za njihove ratne zločince nije bilo Ninberškog procesa kao za naciste, već im se sudilo u Italiji. Interesantno je da su Italijani bili okupatori ne samo ovog prostora, ali da su Drugi svjetski rat završili na pobedničkoj strani. One nisu jasno određene, obzirom da to nije ni jasno politički i administrativno ograničen prostor, kao što to, na primjer, nije ni Timočka krajina, recimo. Ja, kada sam pisao svoju doktorsku disertaciju, posmatrao sam dosta širi prostor od Drine na zapadu do Kosovske Mitrovice i Peći na istoku. Na severu su granice bile otprilike Čačak, Ivanjica, Užice, na jugu Kolašin, Berane, Andrijevica. Monografiju Stara Raška pod italijanskom okupacijom od 1941. do 1943. godine, čiji je izdavač Institut za savremenu istoriju u Beogradu, ljubitelji pisane reči, ali i istorijskih činjenica, mogu pronaći i u Gradskoj biblioteci u Priboju. Nacionalna služba za zapošljavanje obaveštava javnost da će u četvrtak 14. oktobra isplatiti posebnu novčanu naknadu za mjesec septembar 2021. godine uplatom na tekuće račune korisnika kod poslovnih banaka. Gledate Glasnik, ostanite sa nama. Nakon kratke pauze slede vesti iz sporta. Ljudi su nesavršena bića u jednom prelepom, ali nepredvidivom svetu. Zato je važno da postoje ljudi poput nas, nevidljivi, a uvek tu. Ja sam gospodin Spasić i ovo je moja svakodnevica. Ali nekada se desi da neko od ljudi ima moć da uvidi naše postojanje. Da nam preostaje samo jedno, da tom nekom priđemo i ponudimo ono što mu je najpotrebnije. Otvoren ovlašćeni prodajno-servisni centar za Jaguar Land Rover vozila od sada i u Čačku. Kompanija British Motors uspešno širi svoju mrežu ovlašćenih prodajnih i servisnih centara u Srbiji. British Motors Zapad izgrađen je po visokim standardima Jaguar Land Rover grupacije i time garantuje prepoznatljivu vrhunsku uslugu, stručnost, kvalitetna vozila, originalne delove i pristupačne cene. Od sada u Čačku možete kupiti Jaguar Land Rover vozila kao i polovna vozila svih brendova, a nudimo i sve vrste servisnih usluga, dijagnostiku, mehaničarske radove, limarijsko-farbarske radove, podešavanje geometrije trapa, zamenu guma. Očekujemo vas. British Motors, Zapad, prislonica BB 032 538 2424. Tehnički pregledi Bavarija Tim Čačak, Moravska 11 i Bavarija Centar u Preljini u saradnji sa Automoto Savezom Srbije nudi svojim sugrađanima najpovoljnije. Kompletnu registraciju vozila bez odlaska u MUP. Plaćanje registracije na rate putem administrativne zabrane, čekovima građana. Članstvo u Automoto Savezu Srbije. Prodaja i dopuna uređaja za elektronsku naplatu putarina. Izdavanje probnih tablica. Kasko osiguranje vozila i stakala, izdavanje zelenog kartona i međunarodnih dokumenata, kupoprodajni ugovori, prenos vlasništva, priprema dokumentacije, održavanje i servisiranje vozila, automehaničarski, autoelektričarski kao i limarsko-farbarski radovi po najpovoljnijim cenama, najpovoljnije šlepanje vozila.
Automoto Savez, Bavaria Tim Čačak i Bavaria Centar Preljina, spoj tradicije i sigurnosti. Kontakt telefoni, Bavaria Tim Čačak, tehnički pregled 032 343 097, servis 032 323 070, Bavaria Centar Preljina 032 381 127. Sve na jednom mestu. Dobrodošli. Košarkašice Crvene zvezde sutra od 20 sati igraju protiv ruskog predstavnika Nadežda iz Orenburga u hali u Železniku, prvi meč u grupnoj fazi Evrokupa. Biće to prva utakmica košarkašica Zvezde na Evrosceni posle 12 godina. Trener Crvene zvezde Dragan Vuković istakao je da na početku njegov tim čeka težak ispit. U četvrtak promenljiva oblačnost i hladnije sa sunčanim intervalima i manjom šansom za kratkotrajnu kišu popodne i slab sneg u planinama, a maksimalna temperatura do 10 stepeni. Na Zlatiboru i Tari najviše do 4 stepena, a popodne i krajem dana je moguć slab sneg. U četvrtak promenljiva oblačnost i hladnije nego u sredu sa sunčanim intervalima, manjom šansom za kratkotrajnu kišu popodne i slab sneg u planinama. Vetar slab, severni i severozapadni. Pritisak iznad normale. Minimalna temperatura od 2 do 4 stepena, a maksimalna od 9 do 10 stepeni. Na Zlatiboru i Tari najviše do 4 stepena. A popodne i krajem dana je moguć slab sneg. U petak na severu Srbije pretežno sunčano, a u centralnim i južnim predelima oblačno i hladno sa slabom kišom koja postepeno prestaje, a na planinama iznad 1200 metara nadmorske visine sa snegom. Vetar slab i severoistočni, pritisak iznad normale, minimalna temperatura od 1 do 6 stepeni, a maksimalna od 6 do 14 stepeni. Za vikend temperatura u manjem porastu sa više sunčanih sati na severu, a na jugu oblačnije sa manjom šansom za poneku kap kiše u subotu. U nedelju suvo i na jugu Srbije. Od ponedeljka sledi dalje postepeno otopljenje sa više sunčanih sati, pa bi iduće sedmice bilo znatno toplije nego ove i pretežno sunčano uz maksimalnu temperaturu oko 20 stepeni od srede. Pregled najvažnijih vesti u glasniku. Gledajte još jednom. U Zavode za javno zdravlje u Užicu i Čačku stigle vakcine protiv sezonskog gripa, čiji je proizvođač Institut Torlak. U regionalnom inovacijnom start-up centru Užicu održane javne konsultacije o unapređenju propisa koji regulišu učešće javnosti u proceni uticaja na životnu sredinu. U start-up centru Naučno-tehnološkog parka u Čačku održan je treći po redu 4.0 Fest, festival virtuelne realnosti. Radovi na izgradnji novog poslovnog objekta komunalnog javnog preduzeća Zlatibor odvijaju se predviđenom dinamikom. Osnovna škola Aleksa Dejović iz Sevojna uzela je učešće u projektu Uloga učenika u zaštiti životne sredine. Monografija Stara Raška pod italijanskom okupacijom od 1941. do 1943. godine autora doktora Milutina Živkovića promovisana u Pribojskom domu kulture. U četvrtak promenljiva oblačnost i hladnije sa sunčanim intervalima i manjom šansom za kratkotrajnu kišu. Maksimalna temperatura do 10 stepeni. Toliko u ovom izdanju glasnika. Pratite nas i putem sajta tvlav.rs i portala infopres.rs. Hvala na pažnji i doviđenja.